Najave koje su se čule u oči trećeg memorijalnog turnira u čast Vladimira Bata Kontića da će to takmičenje biti jedno od najjačih u novijoj istoriji Crne Gore, bile su u potpunosti opravdane. Jer ljubitelji šaha mogli su u prethodnih nedjelju dana da vide praktično sve što ova igra nudi. Odlične partije, a najbolje ste mogli da vidite na našoj televiziji uz komentar izuzetnog poznavaoca ove drevne igre Mitra Đukanovića, kao i velike preokrete u pojedinim duelima. Nakon 9 kola, titula najboljeg pripala je azerbejdžanskom wunderkindu, 15-godišnjem Ajdinu Sulejmanliju, koji je na ovom turniru došao i do zvanja velemajstora. Mislim da sam igrao dobro. Prvo mjesto za mene, velika je čast biti pobjednik ovog memorijala. Veoma sam srećan zbog toga. Od drugog do četvrtog mjesta takmičari su imali jednak broj bodova, a po dodatnim kriterijumima drugo mjesto zauzeo je domaći takmičar Luka Drašković. Zaista mogu biti zadovoljan što sam na ovom turniru ostao bez poraza i sa 6 poena zauzeo drugo mjesto. Doduše bila je dioba, ali eto po dodatnim kriterijuma sam uspio da osvojim drugu poziciju. Sigurno da predstavlja ovo jedan veliki impuls za dalji rad i rezultat. Treći plasirani Amerikanac Hans Niemann Moke. I started pretty badly with two draws, so počeo sam loše sa dva remija. Nijesam baš srećan kako sam igrao na startu. Ipak u nastavku sam se oporavio. Nijesam iskoristio neke šanse. Malo sam razočaran, ali uslovi su bili odlični. Tako da iako nijesam osvojio takmičenje, srećan sam što sam imao priliku da igram ovdje. Na četvrtoj poziciji je Marko Krivokapić, najbolje plasirani Nikšićanin. Veoma sam zadovoljan rezultatom. Sigurno bolje nego što sam očekivao u početku. I onaj, s obzirom da nijesam baš duže vremena zbog svog posla, bavio se ozbiljnije šahom, ovo dođe kao neko jedno prelijepo osvježenje, prelijepo druženje i hvala organizaciji na ovako lijepom turniru i na svemu. U ime Šahovskog saveza Crne Gore prisutnima se obratio predsjednik Jovan Milović. Da kažem da je turnir protekao u jednoj fenomenalnoj atmosferi, da su svi igrači bili zadovoljni, da nije bilo problema ni sa koronom i da vas sve još jednom pozdravim, da se ponovo vidimo u Nikšiću. Kažemo i to da je još jedan Nikšićanin, Božidar Kisić, koji je inače ranije na ovom takmičenju stekao zvanje FIDE majstora, za meč sa Italijanom Pierluigijem Basom dobio priznanje za najljepšu partiju na turniru. Nagradu mu je uručio brat Vladimira Bata Kontića, intermajstor Đorđije Kontić.